Pa ovako, mi nismo dugo držali konferenciju za novinare, to je ranije, vi znate, bilo u Pazarskoj crkvi. Više puta je ova generacija bila prvak države u karateu. I tada sam pričao pre 10 godina da ćemo mi juriti, jedan sam bio od retkih koji je verovao da će karate postati olimpijski sport. Možda imate to negdje zabeleženo, ali sam rekao da će Pirot od ove generacije imati neko ko će se boriti već za olimpijsku normu. Nisam računao to da će biti ta olimpijska norma toliko rigorozna, će samo prvih 10 na svetu ići na olimpijadu. Da je makar prvih 20, mislim da bi sigurno imali olimpijskog kandidata. Uroš je varirao od 10. do 30. mesta na svjetskoj karate rang listi. Ali ono što je najvažnije za nas, da mi imamo u klubu 3 kategorije takmičara, od pionira, juniora, mlađih seniora i seniora, gdje imamo reprezentativce. I Uroš Mjalković, i Marko Rajković, i Lazar Gulović su reprezentativci Srbije i učesnici balkanskih prvenstva, Uroš u Azerbejdžanu, drugi u Evropi. Ove godine smo bili Rotterdam, Pariz, da se podsjetim, Dubaj, vrlo skupa takmičenja, zato smo hteli da se zahvalimo gradu i opštini na podršci, jer stvarno bez ove podrške ne samo naš klub, nego i svi drugi klubovi ne bi mogu slobodno kažem, ne bi ni bilo ni masovnosti, a ni vrhunskog sporta, ni sportske infrastrukture. Znači, to je, mi smo stavili akcenat u gradu i najzad, ja kažem, imamo dobru sportsku infrastrukturu, to mogu da kažem, pošto sam i direktor sportskog centra, imamo i masovnost veliku, ali ono što je onaj deo bez vrhunskog sporta, sve to ne bi bilo, znači ne bi imalo smisla. Imamo mi tu još vrhunske sportiste, Aleksu Gaceva koji će učestvovati na evropskom, Danicu Gogov, atletičare, i nadam se da ćemo u narednom periodu stvarno da ćemo imati i olimpijskog kandidata. Ono što nas očekuje posle ovog državnog prvenstva u karateu je evropsko prvenstvo u Novom Sadu. Mislim da će Uroš raditi za reputaciju Srbije, gotovo sam siguran. Jedino pitanje je da li će biti u Novom Sadu. Bilo bi idealno za nas da budemo mi domaćini ovde na našem terenu, jer će imati po meni velike šanse za medalju, a to je takmičenje koje će se bodovati za evropske olimpijske igre i za najveći broj bodova za olimpijadu u Tokiju.